Poštovani gledatelji, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja večerašnje hronike ukratko izdvajamo. Delegacija političkih predstavnika Unsko-sanskog kantona u kojoj su bili načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović i federalni poslanik Asim Kamber sastala se u Sarajevu sa federalnim premijerom Fadilom Novalićem i ministrima u vladi Federacije BiH. Razgovaralo se o razvojnim, privrednim i infrastrukturnim projektima od značaja za Sansku općinu i njen ekonomski razvitak. Jedna od tema koja je bila na dnevnom redu je mogućnost plasmana uglja koji se eksploatira u Sanskom mostu na šire tržište. Istaknuto je kako ova djelatnost ima veliki značaj obzirom da firma Lager koja se bavi eksploatacijom mrkog uglja trenutno zapošljava oko 150 radnika u Sanskom mostu. Sastanku su prisustvovali i predstavnici Elektroprivrede BiH i još nekih kompanija koje se bave prometom i prodajom uglja. Također razgovaralo se i o komunikacijsko-infrastrukturnim projektima te o planovima za proširenje i dislokaciju perspektivne namjenske industrije iz drugih dijelova BiH na područje Sanskog mosta i Unsko-sanskog kantona. Tu smo naravno pozvali i druge aktere koji bi mogli biti vezani za situaciju u Sanskom mostu, prije svega tržišne mogućnosti, pa je tu bila Elektroprivreda, bila je firma Šišeđan, koji bi eventualno mogli postati konzumenti uglja iz Kamengrada i Sanskog mosta, jer jako nam je stalo da se ta tamo proizvodnja i održi i podigne na viši nivo. U tom smislu smo dogovorili sljedeće aktivnosti, buduće aktivnosti sa ovim kompanijama u Tuzli i Elektroprivredom, da konkretnoj realizaciji, da kažem, povlačenje kupovine uglja iz Sanskog mosta i problema transporta koji su evidentno postoje zbog udaljenosti tog, da kažem, rudnika od mjesta potrošnje. To je jedna stvar. Druga stvar, o općini Sanski most smo govorili i općenito i o njenoj povezanosti, o problemima koji su vezani za povezanosti i mogućnostima koje nudi novi program modernizacije magistralnih cesta u federaciji za koji uvođenjem akciza i već taj sistem je operativno funkcionalan, otvara se mogućnost da se konzumira konačno taj EBRD-ov kredit i da se, znači, poboljša jedna transportna slika na cijelom Unsko-sanskom kantonu, a posebno na općini Sanski most koja je na određen način, da tako kažem, smaknuta u tom transportnom smislu od glavnih, da kažem, transportnih komunikacija u Unsko-sanskom kantonu. Također malo smo se dodirnuli šta je moguće sa federalnog nivoa realocirati u prirodnom smislu u općinu Sanski most, pa smo razgovarali o nekim mogućnostima u metalnoj industriji. Juče je na parlamentu donesena i odluka da se u rebalansu uvrste 2 miliona maraka za razvoj namjenske industrije, pa u tom smislu smo gledali šta bismo mogli eventualno i u Sanski most, jer znamo da je na Unsko-sanskom kantonu, u Sanskom mostu, jako razvijena metalna industrija. Načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović istakao je kako je sastanak bio konstruktivan i plodonosan. Prema njegovim riječima, Sanski most posljednjih nekoliko godina dobija zamah kada je riječ o privrednom razvitku, ali postoji i niz problema koji su većinom vezani za infrastrukturu. Sanski most ima jedan zamah kad je u pitanju privredni, znači, razvoj, ali imamo i određene probleme koje nas, znači, tište od slabe komunikacije, govorimo prvenstveno o cestovnoj komunikaciji, do jako skupih željeznica koje se naslanjaju na Sanski most i ostali problema, znači, koji nam omogućavaju brži razvoj naše privrede. Tako da smo od vlade federacije tražili i očekujemo, znači, da se upravo ova pitanja koja su za nas značajna i bitna, da budemo pomognuti i da budemo, znači, jednim značajnim inputom novčanih sredstava u privredu Sanskog mosta kako bi naši građani, znači, osjetili da vlada federacije, znači, i radi za dobrobit naše općine i Unsko-sanskog kantona u cjelini. Znači, nije samo Sanski most bio u tema razgovora, nego i cijeli Unsko-sanski kanton. Posebno, znači, smo imali razgovore kada je u pitanju rad našeg rudnika, to jeste lagera, jer nam je značajno danas imamo 70 ljudi koji rade na samom kopu, pa plus svi oni koji prevoze, to dođe na gotovo 150 radnih mjesta
To je jedna značajna bitna firma koja treba da raste i treba da rastu nam firme koje se rade, koje su vezane za metaloprerađivačku industriju i tu ima prostora, znači da se određen dio novi firmi ili dijelova firmi koje već postoje i rade u federaciji da se nađu u Sanskom mostu. Tako da su ovo sve neke od tema neke je pomenuo i sam premijer, koje nadamo da ćemo u 2019. godini realizovati i da ćemo, da kažemo, napraviti jedan značajni napredak i da će privreda u Sanskom mostu dobiti, da kažem, jedan još veći zamah i da ćemo vidjeti po tome i prepoznatljivi. Na ovome sastanku razgovaralo se i o projektima u turizmu, a jedna od tema bila je i obnova doma Zavnobiha. Istaknuto je kako bi to bilo značajno u turističkom smislu, ali i državotvornom, obzirom da je Sanski most jedan od gradova u kojem je udaren neizbrisivi istorijski pečat u hiljadugodišnjem postojanju države Bosne i Hercegovine. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine ovjerila je kandidatske liste za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine iz Skupštine Zapadnohercegovačkog i Skupštine Unsko-Sanskog kantona. Iz USK je ovjereno 8 kandidatskih listi na kojima se nalazi 13 kandidata. Ovjereno je 5 kandidatskih listi iz reda bošnjačkog naroda, 2 kandidatske liste iz reda hrvatskog naroda i jedna kandidatska lista iz reda ostalih. Iz reda bošnjačkog naroda ovjerene su kandidatska lista koju je podnio politički subjekt ASDA Pomak zajedno i na njoj su Hajrudin Halilović i Rasim Pajić. Zatim kandidatska lista poslanika Hadisa Jusića na koju su Hadis Jusić, Mehmed Mahmić i Asmir Čufurović. Kandidatska lista poslanika Zinaide Hadžić na kojoj su Nijaz Hušić i Zinaida Hadžić. Potom kandidatska lista poslanika Nisveta Jusića na kojoj je Nisvet Jusić i kandidatska lista Ekrema Prošića na kojoj je Ekrem Prošić. 2 su kandidatske liste iz reda hrvatskog naroda. Kandidatska lista koju je podnio poslanik Rasim Halkić i na njoj je samo njegovo ime Rasim Halkić, te kandidatska lista laborističke stranke i na njoj je Anel Šahinović. Ovjerena je i jedna kandidatska lista iz reda ostalih, a to je kandidatska lista laborističke stranke na kojoj su Rasim Kantarević i Edina Abdić-Pleho. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je do sada ovjerila kandidatske liste za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine iz 5 kantonalnih skupština, a ranije je to uradila Skupština Tuzlanskog kantona, kantona Sarajevo i Zeničko-Dobojskog kantona i te liste su im vraćene da bi u kantonalnim skupštinama proveli posredne izbore i nakon toga dostavili rezultate CIK-u BiH. Iz preostalih 5 kantonalnih skupština CIK-u još nisu dostavljene kandidatske liste. Generalni štrajk liječnika i stomatologa u Unsko-Sanskom kantonu započeće u ponedjeljak 14. januara, potvrdio je za radioteleviziju Sana Nedim Kurtagić, predsjednik sindikata koji okuplja liječnike i stomatologe. U svim zdravstvenim ustanovama na području Unsko-Sanskog kantona od početka ove kalendarske godine svakodnevno se odvijaju polusatni štrajkovi upozorenja liječnika i stomatologa, a sindikat koji zastupa najavio je za 14. januar ove godine početak generalnog štrajka. Pa definitivno je da kažemo, danas imamo još u skupštini bolnice i upravni odbor strukovnog sindikata, pa ćemo još biti doći ministrica, jučer smo zamoljeni od premijera da još razmotrimo tu odluku, uglavnom definitivno stoji odluka da će u ponedjeljak štrajk ako se eventualno drugačije upravni odbor ne odluči. Prema riječima predsjednika tog sindikata Nermina Kurtagića, generalni štrajk će trajati sve dok ne budu ispunjeni njihovi zahtjevi. On je dodao kako se generalni štrajk organizuje zbog nepoštivanja odredbi kolektivnog ugovora koji je prošle godine potpisan sa vladom USK. Ističe kako nije došlo do povećanja njihovih ličnih dohodaka kako im je ugovorom zagarantovano, te da im se plate dalje obračunavaju po starim, sada nevažećim koeficijentima. Pitali smo ga na koji način će se odvijeti štrajk i kakva se poruka može uputiti pacijentima. Štrajk se odvija po pravilima o sprovođenju generalnog štrajka u zdravstvenim ustanovama, znači svi će hitni slučaj biti primani gdje je vitalno, znači život ugrožen život pacijenta, znači naravno mi nećemo dozvoliti da dođe neki nerazni posljedica. A sve drugo, opšte ambulante, specijalističke, redovni pregled, to će biti po zakonu štrajku.
neće raditi. Mi volimo kao pacijenta za razumijevanje, juče smo naravno sve što radimo za dobrobit njih, to opet imamo na umu da će se da će formirati opet redovi još veći za čekanje, pacijenti veći biti izloženi većem riziku troškovima i na zamolbu premijera, juče smo s njim razgovarali, oni odlučno danas ponovo imamo upravni odbor i da to razmotrimo. Kurtagić je u razgovoru za RTV Sana ostavio mogućnost da se danas na sastanku koji je u poslijepodnevnim satima zakazan s predstavnicima vlade Unsko-sanskog kantona ipak postigne neki sporazum i moguće izbjegne štrajk. Do zaključenja ovog izvještaja taj sastanak nije bio održan. Prosvjetni radnici s područja Unsko-sanskog kantona najavili su štrajk u posljednjoj sedmici zimskog raspusta, tačnije od 21. do 28. januara. Danas je u Bihaću održana preskonferencija na kojoj je kazano da predstavnici sindikata osnovnog i srednjeg obrazovanja nisu od prošle godine imali kvalitetne dogovore sa vladom kantona. Napomenuli su da je primjena kolektivnog ugovora već trebala početi, ali do toga nije došlo. Također naglasili su da su se za ovaj termin štrajka odlučili kako učenici ne bi bili oštećeni. Prioritet je poštivanje kolektivnog ugovora, odnosno izjednačavanja osnovice plate sa ostalim kantonalnim budžetskim korisnicima. Predsjednica sindikata Zehra Hadžić rekla je da su se na ovaj potez odlučili zbog odluke vlade o visini osnovice, neispunjavanja zahtjeva za izjednačavanje stepena obrazovanja te nedonošenja pravilnika o napredovanju. U narednim danima očekuje se početak realizacije projekta pod nazivom Energetska efikasnost u Srednjoj poljoprivrednoj školi Sanus Futurum. Ovaj projekat realizuje se u sklopu provođenja mjera energetske efikasnosti Vlade Federacije BiH, kojim se predviđa utopljavanje školskog objekta pomenute obrazovne ustanove. Radi se o projektu sa kojim je prošle godine Ministarstvo za građenje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša Unsko-sanskog kantona apliciralo kod Federalnog ministarstva prostornog uređenja, a koji predviđa da se na objektu Srednje poljoprivredne škole Sanus Futurum Sanski most primjene mjere energijske efikasnosti. Projekt predviđa zamjenu dotrajale stolarije na đačkom domu, instaliranje novog kotla za grijanje koji bi umjesto energenta kruto goriva koji se sada koristi za zagrijavanje, koristio pelet, te da se u đačkom domu izvrši zamjena rasvjetnih tijela sa LED rasvjetom. Obzirom da je okončana procedura javne nabavke koji se odnosio na zamjenu stolarije, jučer je potpisan ugovor sa izvođačem radova koji će u narednih nekoliko dana izvršiti postavljanje nove stolarije na đačkom domu koji se koristi za internatski smještaj učenika. Pa, Srednja poljoprivredna škola Sanus Futurum možda je jedini objekat na području općine Sanski most gdje još nije bilo urađeno niti jedan oblik renoviranja, a vezan za energetsku efikasnost. Mi smo prije dvije godine vlastnim sredstvima uradili detaljan energetski pregled naših objekata i tek na osnovu njih smo mogli da apliciramo na projekte vezano za utopljavanje objekata. Prije otprilike godinu dana preko našeg resornog ministarstva za urbanizam, bivšeg ministra, kojem se ovim putem zahvaljujem, Burnića, pokrenuli smo projekat za stolariju u đačkom internatu, kotlove, pošto su potpuno dotrajali, i led rasvjetu također u internatu. Negdje sredinom ljeta federalno ministarstvo odobrilo te projekte i sredstva su obezbjeđena u visini negdje cirka oko 59.000 maraka. Raspisan je javni, preko Agencije za javne nabavke, raspisan je javni natječaj koji je zatvoren 12.11. prošle godine i evo tek juče smo saznali da je potpisan prvi ugovor između našeg ministarstva za urbanizam i izvođača radova, ali samo za stolariju. Znači, taj projekat je negdje čini se oko 26.000 maraka u toj vrijednosti, dok je dio projekta vezan za nabavku peći na pelet ne možemo reći pao, nego je osporen od jednog izvođača, tako da
kompletna dokumentacija vraćena u Agenciju za javne nabavke, u Ured za žalbe i sad to od prilike možemo čekati do pola godine. Ja sam jutros kontaktirao naše nadležno ministarstvo, tako su mi rekli, mi ćemo danas dobiti zvaničnu obavijest o izvođaču radova s kojim ćemo stupiti u kontakt, jer on treba ponovno ovdje dođu da na licu mjesta urade mjerenje svih, znači otvora stolarije na internatu i da bi, nadam se, u toku ovog zimskog raspusta mogli barem taj dio da odradimo. Ovaj projekat je od velike važnosti za ovu školu, obzirom da su peći koje se trenutno koriste za zagrijavanje prostorija u katastrofalnom stanju i već odavno su trebale biti zamijenjene zbog svoje dotrajalosti i nemogućnosti normalnog funkcionisanja. Na njima su u zadnje vrijeme vršene skoro svakodnevne intervencije i popravke, zbog čega su prisutni stalni problemi sa zagrijavanjem. Međutim, dodatni problem se javio zbog toga što nije do kraja provedena procedura javne nabavke za novu peć, što je samo usložnilo situaciju i prolongiralo kupovinu nove peći, čije je postavljanje i stavljanje u funkciju trenutno stavljeno na čekanje do konačnog okončanja konkursne procedure. Svakodnevno imamo problem sa grijanjem, naročito zbog đaka koji borave u internatu, znači 24 sata borave. Dvije peći imamo koje su oba dvije dotrijale. Ona su u stvari stare 12 godina, nije to neka ni starost, međutim, zbog konstantnog loženja 24 sata, zbog korištenja uglja, znamo da uglje više uništava peći, one su dotrajale, svakodnevno renoviranje, popravljanje, varenje od strane naših majstora. Borimo se, ne znamo ćemo moći zdržati sad drugo polugodište, ali eto, kako bude, bit će. Ukupna vrijednost projekta je oko 59.000 maraka, od čega je Federalno ministarstvo prostornog uređenja obezbijedilo iznos od 50.000 km. Razlika sredstava za implementaciju projekta za nabavku roba i usluga u iznosu od 9.000 maraka planirana je budžetom Unsko-sanskog kantona. I u večerašnjoj hronici predstavljamo uspješne mlade sportiste iz Sanskog mosta, koji su ime svoga grada u lijepom svijetu predstavili širom Bosne i Hercegovine. Jedna od njih je Ena Fatimić, perspektivna članica karate kluba Hurije, koja je u kratkoj karijeri već ostvarila impresivne rezultate. Ena je odlična učenica petog razreda u osnovnoj školi Skender Kulenović u Kamengradu. Interesantno je pomenuti da se karateom bavi tek 2,5 godine, a već sada je teško nabrojati sve uspjehe i zaslužene diplome, plakete i odličja koja krase vitrine ove uzorite djevojčice. U kratkoj, ali uspješnoj karijeri osvojila 16 medalja na brojnim domaćim i međunarodnim takmičenjima. Ja sam karate zavoljela od malena i uvijek sam htjela mamu da me upiše i bio je došlo naš školu za srednje karate i ja sam krenula trenirati i zavoljela karate nastavno s tim sportom. Treninzi su većinom naporni, ali meni je to ništa, volim to jednostavno i onda mi nije naporno. Treniram tri puta sedmično, kad su neki turniri, čak svaki dan u sedmici po 2,5 sata. Ova mlada sanska Hurija jedna je od najboljih takmičarki u svom uzrastu i stručnjaci joj predviđaju uspješnu karijeru. To potvrđuju i riječi trenerice Ajle Tetarić, majstorice karate prvi dan, koja je dva puta bila državni prvak, jednom viceprvak Bosne i Hercegovine i treća na Balkanu. To je djevojčica koja je došla sa svojom voljom, ne tiraju je roditelj da treniraju, voli to što radi, trudi se nakon svakog takmičenja i hoće da popriča ako ima grešaka, voli to što radi, tako da mislim da će još bolje napredovati. Na prethodnom državnom ona je zauzela 4. mjesto, ne što je ona tako loše radila, već zbog odluka sudije, tako da su na sudije zakljele možda i za balkansko prvenstvo, a možda bi se i na balkansko popjela na neko prvenstvo. Dakle, Ena je u kratkoj, ali izuzetno uspješnoj karijeri pokazala i dokazala da se trud i upornost na treninzima nagrađuju i da bi se došlo do uspjeha nema prepreka. Ona kaže da je uvijek gajila ljubav prema karateu, koji sa sobom nosi druženje, nova poznanstva
i upoznavanje brojnih gradova i država. Da dalje planovi karakter sam da polažem za crni pas, to je množa. Jednostavno volim to, tako da nikad mi nije ni naporno, volim trenirati. Pa veoma sam zadovoljna svojim kolegom, pa gotovo se zahvala treneru, jer da nije bilo njega ne bi uspravilo sve. I volim putovati jer upoznam nove gradove, nove prijatelje, tako. Na kraju Eni čestitamo na dosadašnjim rezultatima, a treba istaći da je ova talentirana i uzorita sportašića već postala sportska ambasadorica Sanskog mosta, jer je ime grada na devet rijeka u lijepom svjetlu predstavila u nekoliko gradova u našoj zemlji. Od nje se u budućnosti očekuju još veći rezultati, a mi joj samo možemo poželjeti sreću i nove uspjehe na predstojećim takmičenjima. I kratko reći, Ena, sretno. Na kraju hronike govorimo o vremenskim prilikama. Sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno oblačno vrijeme. U centralnim i istočnim područjima naše zemlje povremeno je moguće provijavanje slabog snijega. Jutarnja temperatura zraka kretaće se od minus 11 do minus 5, a dnevne temperature od minus 1 do 4 stepena. Poštovani gledatelji, pratili ste Hroniku Sana, izdanje za 11. januarski dan. Učinite to i sutra 18.30. Do gledanja.